Humanitarni koncert za desetogodišnju sugrađanku Anđelu Janković, koja se nalazi na lečenju u Istanbulu, bit će održan u sredu 4. decembra u 21 sat u Sportsko-rekreacijonom centru Ljubomir Ivanović Gedža. Anđel je 12. oktobra prošle godine uspešno operisan tumor na mozgu, a sada svake nedelje prima hemoterapije u Turskoj. S obzirom da jedna košta između 1.500 i 2.000 evra, Marija Vukadinović odlučila na organizovanje humanitarnog koncerta kako bi pomogla porodici Janković. S obzirom da Anđela nema više sredstava, to je ponestaje sredstava za dalje lečenje koje trebalo bi da traje do kraja januara, eto sada smo došli na ideju da ponovo organizujemo humanitarni koncert kako bi na taj način pomogli i pružili naravno šansu da živi. Marija Vukadinović je učestvovala i u organizaciji prošlogodišnjeg humanitarnog koncerta za Anđelu Janković i kaže da je ove godine mnogo lakše, jer se za Anđelu već zna, zahvaljujući brojnim akcijama pomoći koje su ispratili mnogi mediji. U našem humanitarnom radu odazvali su se Lexington Band, Tropico Band, Ivana Selakov, Dženan, Daniel Đurić i Phoenix Band. Imaćemo gosta iznenađenja, gdje će izbor Glasa Srbije, ovog puta nećemo odati do tajnu, naravno bit će to pred koncert. Karte za koncert nalaze se u prodaji od prošle nedelje, a mogu se kupiti u kafeu Aria, klubu Dvorištance, pivnici Superhik i u pizzeriji Caravaggio. Njihova cena je 350 dinara, a na dan koncerta bit će prodavane na biletarnici sportskog centra.